Duško Asanović iz naselja Rasadnik zahvaljuje se za paket pomoći i kaže da je svaka pomoć dobrodošla. Njegovoj porodici puno znači što je ovakva akcija organizovana. Pa mnogo nam znači tako što nemamo. Znači, mnogo nam znači, hvala ljudima iz dijaspore što su nam poslali ovaj humanitarnu pomoć i čestitam isto ujedno svim Romima dan Roma i hvala i ovim ljudima i volonterima i koji su ovo organizovali, ovo humanitarnu pomoć nam mnogo znači. Humanitarnu akciju pokrenuli su Duško i Mirko Simić koji se nalaze na privremenom radu u Nemačkoj, pridružili su im se i Romi koji žive i rade u drugim evropskim zemljama. Organizaciju su započeli moje deca Duško Simić i Mirko Simić. U celoj ovoj akciji su se uključili iz Nemačke, Švedske, Danske, Austrije, Francuske, Holandije. Ovim putem ih pozdravljam, sve ljude koji su učestvovali u ovoj humanoj akciji. Za sada momentalno imamo 170 paketa pripremljeni za 170 ugrožene socijalne domaćinstva. Osnovne namirnice, higijena i hrana. Simić dodaje da će se ovakve akcije nastaviti i u narednom periodu. Cilj je podrška romskim porodicama kojima je pomoć potrebna.